Zbog čega? Ovo Srbija nema što ima grad Bor i planina 100. Zbog čega? Imamo 6 mesnih zajednica. Bučje, Krivelj, Gornjani, Tanda, Luka, Bela Reka. I stecište događanja i svega je upravo ova vaša, naša velelepna lepotica planina 100, naš planinarski dom. Zbog čega opet to kažem? Zato što vi imate ovde Pojatu gde možete da dođete uvek i uvek ste nam dobro došli da se odmorite i kad je lepo vreme i kad je kišno vreme. I zato vam želim puno zdravlja, puno sreće i molimo vas i molim vas ja da ovo održite, da čuvate koje svoje oči u glavi. Ovo Srbija nema. I svima vama, svi ste doprineli ovom uspehu ovde. Današnji domaćin je mesna zajednica Bučje, koja će od 13 časova da izvede svoj program, kao što će sledeće godine druga mesna zajednica. I stalno tako idemo u krug i da se održi ovo lepo što imamo. Ovo takmičenje ne bih mogli da održimo bez pomoć naših sponzora koji su nam uvek tu pri ruci i da održe ovaj dom. Znači, što se tiče kreveta, dušeka, sređivanja opšte doma, svi su nam tu pomogli, ali ovo za naš takmičenje, generalni sponzor je Tekijanka. Hvala im od srca i molim gospođu Danijelu da se obrati svima vama. Dragi prijatelji, drago mi je da ste danas u ovolikom broju. Ja želim da vas pozdravim ispred porodične kompanije Tekijanka. Nama je ovo prvi put da smo danas ovde, ali ne i poslednji. Tako da želim vam prijatan dan ispred porodične kompanije Tekijanka i da se od naredne godine okupljamo u što većim brojima. Živimo! Hvala od srca, a sponzorstvo nam je uvek dobro došlo. A muškarci, čuvajte se, strelica je tu. Posle takmičenja u pikadu ide bacanje kamena s ramena, nadvlačenje konopca i skok u dalj iz mesta. I zamolio bih gospođu Danijelu da proglasi takmičenje. Dragi prijatelji, takmičenje može da počne. Puno sreće svima! Ona i ja konopa sadlačim. Samo važno da imaš osjećaj. Čekaj, sada baca... Sad se računa. Ti samo malo se pomeri da je ne smeta sve. Može. Pet, dva. Čekaj, ja čitam. Dobro. Dvojka. Dobro. Radovanović, Dejan. Radovanović, ajde Radovanović. Ja prvi, ja. Ajde ti prvi. Koji ti kažu, Čedo! Ja sam. Ajmo bre malo aplauz da čujemo se ove. Ajde, bolje se računa, ajde. Radi u krizi, bolje kolakti. Da poletiš, kolega. Metar i 80, ajde.
Ne znam da li dalje to. Samo skočim. A šta ne se spadne? Misliš da padneš, ali sad ne znam kako mene. Zateži, zateži! Koji su koji? Bučje i Brezonik. I Metovnica! Hajdemo Metovnica! Ima da kliže. Vamos, ¡ay!
Imajte srca prema njih, pobedite ih! Pomeri se, pomeri se! Pomeri, pomeri još može! Bravo, bravo, ovdje lepotice, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Sačekaj, ne žuri. Ima telefon u džepu, sad će dečko da izovne. Javi se, javi se. Polako, ne žuri, ne žuri. Kako lepo sve. Odlično, sad idemo polako, svi zajedno, ne žuri, ne žuri, ne žuri, ne žuri, tako je. Okrenite se prema publici, tako je. Jedan aplauz za naše planinske lepotice, Planine 100, bravo! Hej, Planino 100, lepotice naša mila. Uvek si draga nama bila. Ponosno šepuriš svoje litice, a mi smo tu kako bismo ti uzavljeni još više tvoje prelepo lice. I zato dobrodošli, poručujem svima, dobrodošli, koliko vas ima. Dobrodošli, dragi planinari, dobrodošli u viteškim disciplinama takmičari, skakači, bacači, snažni momci
i devojke što se nadvlačiše. U objemnoj disciplini takmičile su se i naše uvažene dame. A Boga mi, ni male lepotice nisu bile same. Svaka bi od njih izmamila je poglede prisutnih momaka i u njihovim srcima pobudila osjećanja jaka. Svi vi koji ste se danas takmičili ili pak prisutni bili ovoj planini ste dragi i mili. A ja vam poručujem, svi ste pobedili i zato živi nam bili i do godine, ali još većem broju ponovo se okupili. Živeli! Evo ove moje bake, moje lepotice. Ovo bako. Evo, gledam. Ne možete mazi, ovo su vendice. Samo sekund video sam. Sad će malo da šaramo. To! din casă, să ne păzească Paștele câte anul de zile, să ne ajute Sfânta Maică Marie și Dumnezeu, să ne dea sănătate și viață lungă, să ajute Paștele. Roce, ți-am adus, urcică ți-am adus. Ecă bun! A venit copii! Ecă bun! Copiii mei, v-ați scaldat aseară? Ne-am scăldat, s-a scăldat și pietre. Ecă bun! E veniți viacilor să vă arăt cum se face preșestul de Paști, să știți! Odată și voi trebuie să-l faceți. Așa, să pune 3 flori de corn și să pune 3 vârli de uzică. Și să pune din nou. Și să pune și câta vin. Am aici vinul ne-am uitat să-l ducem. Haide acum să luăm Paștele. Paștele ia de la mai bătrân până la mai tiner. Haide, dai, că tu mai întâi.
și voi să luați Paștele. Să ajunge Paștele! Da, fișor, pe care câtă din carnea, că 3 săptămâni am pus în apă, să ne mâncăm câtă carne, să ne sfăstuim. Haide, ce faci să dai, carne, la fie viață. Mă, ce am spus, măi, haide la oi, să mă dea oile. Hai dați copii să jucăm acum. Ce duci cu mâine, ce duci cu mâine, dai că o să vin pe la cine, inimioara arge în mine, inimioara arge în mine. Auzi, dai copuiul meu, auzi, dai copuiul meu, ascultă genana tău, ascultă genana tău, ești cu uilii la culmiță, eu să vin să-mi dai guriță, eu să vin
să-mi dai guriță, să șegem în dosol de argint. Thank you.